Za kraj serijala Razumijevanje Bitcoina dodajemo dan 22, bonus dan. Današnje pitanje glasi, nije li Bitcoin previše kompliciran da bi ga prosječna osoba ikada razumjela ili koristila? To je pošteno pitanje. Ljudi brinu da je Bitcoin previše kompliciran za prosječnu osobu. Ali budimo realni. Znate li kako vaš iPhone funkcionira da biste ga koristili? Razumijete li internetske protokole da biste poslali e-mail? Znate li kako motor vašeg automobila radi da biste se odvezli na posao? Ne, i to je poanta. Svaki dan koristimo složene alate bez poznavanja mehanike iza njih. Važno je da rade i da nam olakšavaju život. Bitcoin nije ništa drugačiji. Da, temelji se na naprednoj kriptografiji i distribuiranim sustavima, ali to ne znači da je nedostupan. U stvari, jedna od najljepših stvari u Bitcoinu je da je otvoren za svakoga da ga razumije. Za razliku od netransparentnih sustava fiat novca, središnjih banaka i Wall Streeta. Razmislite o novcu koji već koristimo. Znate li tko stoji iza monetarne politike eura ili američkog dolara? Ili bilo koje fiat valute kad smo već kod toga? Ili koliko će novca biti dodano u opticaj ove godine? Gotovo nitko ne zna. Pravila se neprestano mijenjaju. Odluke se donose iza zatvorenih vrata. A posljedice se ne pojavljuju u naslovima, već u vašem novčaniku, računu za namirnice, stanarini i vašoj sposobnosti planiranja budućnosti. No Bitcoin to okreće na glavačke. Njegova pravila su fiksna, transparentna, provjerljiva od strane svakoga. Točno znamo koliko će Bitcoina ikada postojati. Hint, 21 milijun. I kada će biti izdani i kako sustav funkcionira tijekom vremena. Možda ne znamo buduću cijenu u eurima, ali znamo raspored ponude do svakog bloka. Pokušajte to reći za bilo koju fiat valutu na zemlji. Ne morate ga razumjeti da biste ga koristili, ali ako želite razumjeti, možete. Tisuće znatiželjnih umova zašlo je u tu zečju rupu i izašlo s povjerenjem. Ne zato što su tehnički stručnjaci, već zato što Bitcoin poziva na transparentnost i učenje. I ne zaboravimo, tehnologija postaje lakša s vremenom. Baš kao što je e-mail nekoć zahtijevao stolno računalo i dial-up vezu, danas šaljemo fotografije bilo kome na planetu s nekoliko dodira palcem. Bitcoin se razvija na isti način. Čuvanje će postati jednostavnije. Novčanici će postati intuitivniji. Sučelja će postati besprijekorna. Plus, kako usvajanje raste, volatilnost će se smanjivati, čineći Bitcoin još dostupnijim načinom za štednju, trošenje i izgradnju bogatstva. Bitcoin nije previše složen. Složen je sustav na koji smo svi navikli. Bitcoin donosi jasnoću, ne zbunjenost. Počeo je kao alat koji su uglavnom koristili tehnološki upućeni. Ali baš kao i internet, postaje nešto daleko moćnije. To je tiha i mirna revolucija, koja pomaže običnim ljudima da preuzmu kontrolu nad svojom štednjom i napišu vlastitu financijsku priču.